Pre samog početka videa, zamolio bih vas da u komentaru ispod ovog klipa iskažete svoje mišljenje i izaberete jednu od strana, Superliga ili UEFA i FIFA. Fudbalski savez Srbije saopštio je, povodom odluke Evropskog suda pravde o takozvanom slučaju Superliga, da izražava snažnu i bezrezervnu podršku evropskom modelu organizacije sporta i načinu funkcionisanja takmičenja pod okriljem UEFA. Dodaju da se fudbal igra zbog navijača, koji su u više navrata potvrdili negativna stav prema takmičenju koje odvaja elitni od nacionalnog fudbala. Podršku UEFA su također pružili Crvena zvezda i Partizan. Sud pravde Evropske unije saopštio je ranije da su UEFA i FIFA zloupotrebile dominantan položaj, blokirajući pretnjom sankcijama stvaranje alternativnog turnira Superlige. Evropsku Superligu zatvorenog tipa u aprilu pre dva godine pokušalo je da osnuje 12 klubova, ali je taj plan propao za 48 sati, no od projekta još nisu odustali Real Madrid i Barcelona. Fudbalska reprezentacija Srbije će posljednji ispit pred start na Evropskom prvenstvu u Nemačkoj naredne godine imati protiv reprezentacije Austrije. Očekuje se da dogovor između dva saveza bude postignut narednih dana, a tada će verovatno biti i saopšten datum odigravanja meča. Dakle, junski termin biće upotpunjen sa još jednim pripremnim duelom, ranije se pominjala utakmica protiv reprezentacije Grčke, no došlo je do okretanja drugim rivalima. Orlovi će do početka takmičenja u Nemačkoj odigrati 4 kontrolne utakmice, a potvrđeni su okršaj protiv Rusije u Moskvi na stadionu Lav Jašin 21. marta i Kiprom 4 dana kasnije u Limasolu. Nije bilo dugo Miroslava Đukića na fudbalskoj mapi, s obzirom da je posljednji trenerski angažman nekadašnji strateg Partizana je imao pre 3 godine u Sportingu iz Hihona. Sada bi mogao na najegzotičniju destinaciju u karijeri, u Santiago, jer kako prenose čileanski mediji, Đukić je prvi kandidat za trenera Colo-Colo, koji je minule sezone završio na 3. mestu u šampionatu, a uspeo je da osvoji kup Čilea. Kada je reč o Đukiću, on je samo jednom u karijeri radio van Evrope, a to je bilo tokom 2017. godine, kada je sedeo na klupi Al-Shababa iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Luka Jović je pogotkom u 90. minutu doneo bod Milanu u Salernu i možda opet spasao trenera Stefana Piolija kome se opasno drma klupa zbog nestabilnih partija u posljednja dva meseca u seriji, a srpski napadač je spakovao loptu u mrežu, što mu je bio 3. pogodak u decembru. Iako je rezervna opcija, gazeta Dello Sport tvrdi da uprava Rossonera počinje da pravi plan njegovog otkupa ugovora u januaru od Fiorentine, te da će biti prvo dovođenje Milana sljedeće godine. Nemanja Matić mogao bi posle samo 6 mjeseci da napusti francuski Ren, što zbog slabih rezultata ekipe, koja je tek 10. u Ligi 1, što zbog problema van terena. Prekaljeni vezista nije dobio ulogu kakvu je želeo i nezadovoljan je, pa se zbog toga se u francuskim medijima šuška da ni bi trebalo da čudi ako se Matić odluči na odlazak već sada u januaru. Matić je svaki meč od početka sezone, sve do onog prošlog protiv Tuluza, počeo u startnoj postavi i bio jedan od lidera u timu. Međutim, baš ta selidba na klupu je izazvala polemiku, a razlog je taj što je Matić propustio video analizu pred okršaj sa Tuluzom. Parisien piše da je Matić bio ljut, jer ga niko nije obavestio o tome da je to obavezno, a uz to, navodi se da srpski fudbaler zbog brojnih peripetija nije mogao. Posle završetka igračke karijere, Aleksandar Kolarov bi mogao da dobije novu dužnost i oproba se ponovo na visokoj funkciji, jer kako prenose italijanski mediji, nekadašnji lider Orlova je glavni kandidat da postane sportski direktor italijanskog kluba Salernitane. Ideju oko njegovog angažovanja pokrenuo je generalni direktor Salernitane, Walter Sabatini, koji proslavljenog srpskog reprezentativca vidi kao najbolju opciju za pomenutu poziciju. Osim toga, Sabatini i Kolarov se dobro poznaju od ranije, dok pojedini izvori navode da je iskusni fudbalski radnik učestvovao i u transferu srpskog fudbalera kada je prelazio u rimski Lazio. Inače, Aleksandar Kolarov je već imao angažman u Pizi, gde je također bio sportski direktor, ali je podneo ostavku na tu funkciju. Ekipa iz Salerna je ostala bez sportskog direktora, zbog čega mediji na Apeninima navode da je Srbin izbio u prvi plan.
Sa druge strane, Nemanja Radonjić je na izlaznim vratima Torina pošto ga je trener Igor Jurić isključio iz ekipe zbog neprofesionalnosti i neposvećenosti. Bivši fudbaler Crvene zvezde ima ugovor do 2025. o čemu su govorili i čelnici kluba, negiravši da će hitri igrač otići što pre. Međutim, već se našao i klub zainteresovan za Radonjića, a radi se upravo o maločas spomenutoj Salernitani, koja kuca na vrata bikovima, pa bi moglo doći do saradnje Aleksandra Kolarova i bivšeg igrača Crvene zvezde. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo video, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljenik. Mi se, Bože zdravlja, družimo uskoro već u novom videu. A do tada, pozdrav!